Porukama i samim tokom skupa nisu iznenađeni BH analitičari. Šta više, upravo ovakav scenarij samog skupa je i očekivan, smatra politički analitičar Adnan Huskić. Prema njegovim riječima, Bosna i Hercegovina zbog toga neće ili ne bi trebala imati posljedice na njenom evropskom putu. Ovdje po Bosni i Hercegovini nije nikakav problem da vršljaju predstavnici političkih stranaka i vlasti susjednih država, tako da ne vidim zašto bi ova posjeta trebala da ima bilo kakve negativne, mogla da povuče bilo kakve negativne konsekvence po tom pitanju. No ono što je evidentno jeste činjenica da je nakon ovog događaja Evropa vidno zbunjena, jer je upravo na taj način poslana poruka da ovdje postoje političari koji ne žele ići evropskim već istočnim putem, ističe analitičar Slaven Kovačević. I da takvi političari, vođeni vrlo izvjesno ličnim interesima, su spremni poništiti euroatlantski put Bosne i Hercegovine radi jednog predizbornog skupa u kome su i oni bili zainteresovani za jedan fond glasova onih građana koji su došli jučer u Zetru. Prema riječima Kovačevića, staviti Bosnu i Hercegovinu u talački položaj radi bilo čijih ambicija, a da te ambicije sežu tako daleko da nisu na liniji evropskih integracija, nije dobra poruka ni za građane ni za međunarodnu zajednicu, te da je vrlo vidno sam šef Turske države izabrao Sarajevo kako bi pokazao jedan geopolitički izraz. U momentu kad se ovdje u ovom čvorištu dešavaju geopolitičke igre različitih igrača, što Zapada, što Rusije, sada imamo i Tursku. Dakle, to je njegova ambicija. Ambicija gospodina Izetbegovića je bila vrlo izvjesna da je on svjestan da nema šta ponuditi biračima kao rezultate četvorogodišnjeg rada. Ovdje Erdogan uživa podršku kakvu uživa, posebno među dijelom Bošnjaka, a naročito unutar političke opcije koje okuplja Stranka demokratske akcije. I zbog toga što postoji lično prijateljstvo između gospodina Izetbegovića i Erdogana. Detalji posjete šefa Turske države mogli su se čitati na poznatim svjetskim portalima i medijima, poput Reutersa, Washington Posta, Business Insidera, Deutsche Wellea, ali i svim medijima u Turskoj. Washington Post i holandski Trov uglavnom su fokus zadržali na tome da je posjeta turskog predsjednika fokusirana na traženje podrške na narednim izborima. Erdogan u Sarajevu tražio podršku Turaka van Turske za reizbor na mjesto predsjednika Turske. Erdoganov dolazak je potraga za europskom platformom koju je pronašao u Bosni i Hercegovini. Izdanje Al Jazeera na engleskom jeziku vijest o Erdoganovom govoru objavilo je pod nazivom: Nakon što je nekoliko europskih zemalja zabranilo tursku kampanju na njihovom tlu, predsjednik Turske se okrenuo Bosni da sarađuje sa turskom dijasporom. I njemački Deutsche Welle osvrnuo se na to da je Erdogan održao u Sarajevu svoj jedini predizborni skup izvan Turske. I lideri u Bosni i Hercegovini izrazili su zabrinutost zbog rastućeg utjecaja Turske u Bosni i Hercegovini. Lider bosanskih Srba Milorad Dodik rekao je da se turski lider u velikoj mjeri miješa u poslove te zemlje. Najutjecajniji list Njemačke, Frankfurter Allgemeine Zeitung, navodi i da je turska nedjeljni nastup Erdogana organizirala preko muslimanskog člana BH državnog predsjedništva Bakira Izetbegovića. A za razliku od njega, vođenje izborne kampanje u Sarajevu kritizirao je drugi najvažniji muslimanski lider Fahrudin Radončić, kazavši kako je to Erdoganovo pokazivanje zapadnoj Europi. Vidite, ovdje na Balkan mogu doći, navodi list, te ističe da je ovaj dolazak razbuktao nove svađe u Bosni i Hercegovini, kako dijela Bošnjaka sa Srbima i Hrvatima, ali i među samim Bošnjacima.